Svečanim presjecanjem vrpce ministar u vladi Republike Srbije dr. Sulejman Ugljanin i predsjednik Turske agencije za međunarodnu saradnju i razvoj Serdar Čam predali su na upotrebu zgradu socijalne ustanove u Priboju. 8 porodica čiji su domovi izgorjeli u požaru i ugroženi od klizišta dobili su rješenje i ključeve komplet opremljenih stanova. Biz de Türkiye olarak ve kuruluşumuz TİKO olarak böyle bir çalışmanın içinde parçası olarak yer almaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Za nas predstavlja veliko zadovoljstvo što smo i kao država Turska i kao Turska agencija za međunarodnu saradnju i koordinaciju deo jednog ovakvog projekta. Her zaman mutluluklar, güzellikler, gülümsemeler olacağı gibi zaman zaman acılar, sıkıntılar, üzüntüler de olabilir. Kao što ima i srećni dana kad smo zadovoljni i nasmejani, naravno dolazi i oni dani kad smo manje raspoloženi, kad smo tužni. Sıkıntılı, fırtınalı, yağmurlu günlerden sonra güneş açar. Bugün bu vatandaşlarımız için güneş açmış bulunmaktadır. Huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşamlarını yeni yuvalarında devam ettirmelerini diliyorum. Posle ovakvih tužnih i napornih dana, naravno da uvek dolazi sunce. I ovo je jedan od tih sunčanih dana, sunce koje je ogrejalo ove građane ovde i nama predstavlja veliko zadovoljstvo što smo danas ovde da spodelimo tu radost s vama. Velika mi je čast i zadovoljstvo da u svojstvu ministra zaduženog za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja u Republici Srbiji i predsjednika komiteta za saradnju sa Turskom izrazim zahvalnost Republici Turskoj, njenom premijeru i gospodinu Serdaru Čamu koji su nam se odazvali naš poziv i pomogli da riješimo jedan krupni problem. Prije 2 godine na ovo mesto vatra je progutala ne samo kuće, nego i čitavu imovinu nekoliko porodica građana Priboja. Predsjednik ove opštine, gospodin Lazar Orlović, nas je pozvao i mi smo kao vlada sa 1.000.000 dinara isfinansirali izradu projektne dokumentacije. Vidite, to su mala sredstva, ali taj 1.000.000 dinara se multiplikovao kad imate prijatelje. Dobitnici stanova nisu krili emocije. Zahvaljujem se predsjedniku opštine koji nas je smestio u hotel te nismo bili na ulici i koji je stupio u kontakt sa našim liderom Sulejmanom Ugljaninom koji je pronašao TIKU i donatore iz Turske koji su obezbedili novčana sredstva i sve ostalo, obezbedili nam stanovi i sav komplet nameštaj. Da im dragi Bog pomogne i gdje čuli i gdje ne čuli, mnogo im hvala, udahnuli su i meni i moje djeci jedan novi život. Ministar Ugljanin i predsjednik TIKE Serdar Čam kazali su da će nastaviti sa realizacijom sličnih projekata i u drugim nerazvijenim opštinama u Sandžaku i Srbiji.